jedna onako psihološka dezertacija. Prijatno se zove Batine. A kaže ovako, šta je s jednu stvar? Ajmo u Jugoslaviju onda. Kako još jednu stvar, a 15 do 11. Rekli su nam da je do 11, znači prevarili su nas. Pa nek nas uhapse. Imat ćemo za jesti. Jugoslaviju! Ovdje ide Jugoslavija! Ako smo već evo tome, ako smo u režimu, ajmo! Everybody!